Komisija BiH za saradnju sa NATO-om je usvajanjem nacrta programa reformi za 2021. godinu omogućila dalju administrativnu proceduru, a nakon tehničkog opremanja dokument će biti upućen Ministarstvu financija i Savjetu ministara, rekao je Brkić. Program podrazumijeva dva dijela, tekstualni koji govori o političkoj opredjeljenosti svih koji su uključeni u program saradnje sa NATO-om, te tabelarni koji jasno definiše institucije, aktivnosti, nosioce i vremenske rokove od godinu dana. Odmah da vam kažem da smo jednoglasno usvojili nacrt programa reformi za 2021. godinu i na takav način omogućili daljnju administrativnu proceduru dokumenta. Kao što znate, dokument je političko-pravni okvir koji definira suradnju Bosne i Hercegovine i Sjevernoatlantskog saveza i nakon tehničkog opremanja dokumenta kao takvog, izmjena koje su potrebne napraviti nomotehničke, uputit ćemo ga na mišljenja prema institucijama. Zamjenik predsjedavajuće komisije Mirko Okolić rekao je da nije realno da se sve realizuje u ovoj godini i da predstavnici NATO-a i same alijanse ništa ne prejudiciraju. Suština ili izmjena koja je najbitnija u odnosu na prošlogodišnji program je ta gdje smo se oslobodili riječi i namjere integracija sa NATO-om ili euroatlantske integracije, nego saradnja. Sve ono što se odnosi na saradnju sa NATO-om, to je realno. Mi do sada imamo saradnju sa NATO-om u mnogo oblasti i to nije sporno. Sve ono ostalo je potrebno da se usaglasi politički i da bude politička volja upravo onako kako ste vi rekli. Mi sa ovim dokumentom idemo transparentno u javnost, znači tako da će javnost u cijelosti biti upoznata, znači kroz ovaj postupak, i svi oni zainteresirani će imati mogućnost uvida, sugestija i naravno kroz ovaj daljnji postupak koji definira način donošenja odluka Vijeća ministara. Nacrt podrazumijeva političke, ekonomske, pravosudne i odbrambeno-bezbjednosne reforme koje se u velikom dijelu podudaraju sa onim što su reformski ciljevi i na evropskom putu BiH. Nakon mišljenja Savjeta ministara i nadležnih institucija, nacrt se vraća ponovo komisiji na usaglašavanje.